Olimpijski ciklus traje 4 godine. U toku jedne godine prevalsali smo u čamcu 6.500 km. Podigli u raznim vežbama 1.500 tona tegova i pretrčali 1.500 km. Kad to pomnožite sa 4 godine, a kad to pomnožite sa 3 olimpijska ciklusa, onda shvatite koliko je to u stvari velika radna disciplina i navika. Našima Pančiću i Miloradu Stanulovu zasluženo je pripalo treće mesto i bronzana medalja. Bio sam u Montrealu 1976. 9. sa mojim kolegom Darkom Majstorovićem, a onda u Moskvi 1980. osvojio srebrnu medalju u disciplini Gubasku sa Miloradom Stanulovim i isto tako 1984. godine u Los Angelesu smo osvojili bronzanu olimpijsku medalju. Mislim da ta virtualna prezentacija može dosta da koristi ovoj mlađoj populaciji. Tako da možda će neko, pored ovih medalja, bit će tamo i naših slika sa postolja iz takmičenja, da li u kimonu, da li u čamcu, da li u bokserskim rukavicama, u odbojci. Pa će verovatno možda i neko dete se zaintrigirati neko malo, pa će verovatno ćemo nekom ostati kao motiv za eventualno osvajanje novih medalja tih naših mladih klinaca. Pa morate biti hrabri ako se bavite ozbiljno sportom, pogotovo sportista koji ide na olimpijske igre. Morate biti hrabri u treningu, u takmičenjima, u svom životu, jer jednostavno morate razmišljati o svakom koraku.